U prvom dijelu okruglog stola o temi regionalna saradnja, upravljanje čvrstim otpadom koji su organizirali općina Cazin, Švicarska agencija za razvoj i saradnju i Una Consulting, predstavnici cazinskih općinskih službi i javnih komunalnih preduzeća prezentirali su urađeno i planove u sektorima vodosnabdijevanja, deponovanja otpada, izgradnje komunalne infrastrukture, poduzetničkih zona, razvoja poljoprivrede i sektora financija. Bile su ovo ujedno i ključne teme razgovora tokom boravka Alberta Etera, dugogodišnjeg načelnika Wittenbacha u Cazinu, a u ciljevima njihove šire prezentacije i samog okruglog stola, domaćin, načelnik općine Cazin, Nermin Ogrešević, kaže. Da ih upoznamo sa naučenim, sa lekcijama i iskustvima koje smo stekli u odvodenoj sesiji i također da im otvori mogućnost da on postave pitanja i da eventualno prepoznaju sebe u postavljenim pitanjima i mogućnosti i razvijanja saradnje i drugih općina, ali isto tako da nam gospodin Eter prezentira A region. To je u stvari udruženje koje okuplja 40 općina na čijem čelu on, a region je udruženje koje u stvari se bavi zajedničkim upravljanjem otpadom. I upravo sad to centralna tema koju ćemo mi dati do značaja, znači on će nama izložiti koncept udruživanja u A region, a mi ćemo prezentirati do sada urađeno na Unsko-sanskom kantonu kad je u pitanju naša regionalna udruživanja oko regionalne deponije, propuste, probleme koje smo imali, dobre stvari koje smo evo sad u kratkom vremenu radili i mogućnosti koje nam stoje na raspolaganju da na zadovoljstvo svi riješimo to pitanje. Mene raduje zaista evo i raspoloženje resorne ministrice i predstavnika svih općina Unsko-sanskog kantona da se ovo pitanje konačno riješi. Mislim da nam je, ja osjećam da nam je sad zaista šansa da napravimo tu pozitivan iskorak i vjerujem da ćemo svi ustrajati, da neće niko posustati u tom insistiranju da to pitanje provedemo do kraja na zadovoljstvo i naših građana i na kraju krajeva da jedan problem stavimo iza sebe da se bavimo sa drugim pitanjima. Upravo regionalno povezivanje može biti presudno u rješavanju određenih problema jedne lokalne zajednice, ističe Albert Eter, koji je i tokom trodnevnog boravka u Cazinu i analize stanja u ovdašnjim općinskim službama i javnim preduzećima u nekoliko navrata naglašavao značaj regionalnog povezivanja. Insbesondere dort, wo man probleme regional gemeinsam lösen kann, sind diese regional zu lösen. A posebno moram istaći da tamo gdje se regionalno mogu riješiti neki problemi, onda se oni moraju regionalno rješavati. Der Vorteil liegt in der Organisation und in den niedrigeren Kosten bei gemeinsamer Ausführung. Prednost leži u organizaciji i smanjenju troškova prilikom regionalnog rješavanja ovog problema. I učesnici okruglog stola, predstavnici općina iz Unsko-sanskog kantona i Unskog sliva, svjesni su neophodnosti regionalnog povezivanja i udruživanja. Što se tiče znači, opštine Novi Grad i opština koji su u Unsko-sanskom slivu, mi već imamo nekoliko saradnji. Jedni od njih je, evo, kao što znate, produženje Una regate do Hrvatske Kostanice, ali ono što bi ja sada u narednom periodu želala da se desi, a to je zaštita rijeke Une od prekomjernog odlaganja otpada, znači nelegalnih deponija koje imamo uz rijeku. Međutim, moram iskreno reći, to je mnogo manje nego što je bilo. I nadam se da će smanjiti se formiranju regionalne deponije, čini mi se u Bihaću, da ona treba u okolini Bihaća da ide, tako da bi to mogao jedan biti projekat koji bi zajedno mogli da, evo, danas ćemo čuti sa načelnikom Cazina, da kandidujemo preko IPA fondova u prekograničnoj saradnji sa Republikom Hrvatskom i to bi bio dobar rezultat današnjeg sastanka. Okrugli sto u Cazinu o temi regionalna saradnja, upravljanje čvrstim otpadom, s obzirom na učesnike i goste, bila je jedinstvena prilika da se uspostavi konkretnija međuopćinska, ali i međudržavna saradnja i u drugim oblastima.